Predsednici Rusije i Francuske Vladimir Putin i Emmanuel Macron razgovarali su utorak telefonom o situaciji u Nagorno Karabahu, saopšteno je iz njihovih kabineta. Kako navodi Elisejska palata, lideri dve zemlje koje zajedno sa Sjedinjenim Američkim Državama kopresedavaju Minskoj grupi OEPS-a, zaduženo je za posredovanje između Jermenije i Azerbejdžana, saglasili su se da bi dve zemlje Južnog Kavkaza trebalo da ponovo pokrenu suštinske pregovore, prenosi Reuters. Putin je, kako se dodaje u saopštenju Kremlja koje prenosi TAS, obavestio Makrona koracima koji se podrazumevaju kako bi se sprečila dalja eskalacija neprijateljstva i nastavili pregovore radi rješavanja problema u vezi Nagorno-Karabahom, političkom i diplomatskim sredstvima. Naglašeno je da sukobljene strane moraju da poštuju sporazum o prekidu vatre iz 10. i 17. oktobra, navodi Kremlj. TAS dodaje i da su se predsjednici dogovorili da nastave kontakte na različitim nivoima. Macron je zatražio od Putina i da pojača francusko-rusku saradnju u borbi protiv terorizma i tajne imigracije, ističe se u saopštenju francuske strane. Kremlj navodi da su Putin i Macron ponovo istakli posvećenost zajedničkim naporima u borbi protiv terorizma, kao i da je predsjednik Rusije uputio saučešće zbog terorističkog napada u predgrađu Pariza, u kojem je ubijen jedan nastavnik.